Danas je u Sremskoj Mitrovici otvorena fabrika klanične industrije Mitros. Inače, Mitros je u vreme bivše nam države Jugoslavije bio lider u proizvodnji i preradi mesa. Izvozio je na sve kontinente. Bio je najveći snabdevač američke vojske i NATO pakta šunke u Limenci. Mitros je zapošljavao 1200 radnika. Nažalost, doživeo je sudbinu mnogih privrednih giganata i 2010. godine otišao u stečaj. Uz veliko angažovanje vlade Republike Srbije, austrijska kompanija, inače vrlo poznata u Evropi, Gerlinger, kupila je Mitros, opremila ga je najsavremenijim i najmodernijim mašinama za preradu mesa i danas ga pustila u pogon. U ovom prvom navratu bit će zaposleno 300 radnika sa stalnom tendencijom povećanja tog broja. Otvaranju su prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić, vlasnik kompanije Johan Gerlinger, ambasador Austrije u Srbiji Johannes Eigner, gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović, kao i generalni direktor Mitrosa Ramo Ademović. Evo što je prilikom otvaranja Mitrosa rekao vlasnik kompanije Gerlinger. Poštovani premijeru, poštovani gradonačelniče, prošlo je skoro 14 meseci od kad ste mi u opštini predali ključeve za fabriku Mitros. Ova nova haljina koju smo obukli Mitrosu u prvom stepenu investicione faze iznosi uveliko više od 20 miliona evra. Gradili smo preduzeće u kojem ćemo proizvoditi namirnice za naše kupce po najvišim zahtjevima za higijenu i čistoću. Najnovije tehnologije, počevši od prijema isporuke, štale, klanice, panderaja, rasekaone, prerade i skladištenja, omogućavaju našim radnicima da proizvodu visoke kvalitetne proizvode pod ergonomskim uslovima. Mitros će biti pouzdan partner za poljoprivredu, pouzdan u smislu sigurnog otkupa svinja i njihove blagovremene isplate. Mitros će biti za radnike moderno radno mjesto na kojima je najmodernijim uslovima mogu da proizvode visokog kvaliteta za potrošače. Mitros mora da bude rentabilno preduzeće za vlasnika kako bi mogao osigurao dalju izgradnju proširenje preduzeća. Samo da znate da ne želimo strpati novce u džepovi pobjeći, već želimo to što zaradimo da dalje investiramo. Zatim se prisutnima obratio premijer Vučić. Dame i gospodo, dragi prijatelji, Vaša ekscelencija gospodine Eigner, poštovani domaćine gospodine Gerlinger, dragi Ramo, Bane, hoću pre svega da se zahvalim svim radnicima Mitrosa, onima koji su verovali u oporavak i posle potpunog sloma i propasti, ne samo Mitrovačkog i Sremskog, već rekao bih srpskog giganta u mesnoj industriji tamo 2010. godine. I ovo je naša priča, ovo je priča o našim neuspelim privatizacijama, o našem sveukupnom propadanju i rekao bih ponovnom podizanju, uzdizanju i konačnom uspehu i srpske privrede i srpskih domaćina. I danas su ti ljudi ponosni, srećni i zadovoljni što vide Mitros u novom ruhu, u novom sjaju i sa velikom šansom da napravi veliki uspeh u budućnosti. Mi smo kao vlada Srbije pomogli sa mnogo novca, 5 miliona i 800 hiljada evra, i to smo dali i za 300 zaposlenih ovde u Mitrosu, ali smo to dali i za, u ovom trenutku, mislim, Ramo, oko 700 ljudi sa kojima ćete uskoro da potpišete predugovore i ugovore za otkup mesa. Nadamo se da će ih biti i više. I nadam se da će naši seljaci u Sremu i u Kuzminu i u Lađarku i u Martincima, ali i u Mačvi, u čitavoj Mačvi, prepoznati Mitros kao dobrog kupca, kao sigurnog partnera i da će moći da se napravi zajednički veliki posao za Srbiju.